prvog septembarskog vikenda 1991. godine na inicijativu Ljubiše Marića, likovnog stvaraoca iz Vojke, održana je prva likovna kolonija Cosmic Art, koja ove godine proslavlja četvrt veka postojanja. Prva je bila međunarodnog karaktera, istakla je Anđelka Mali, članica organizacionog odbora, podsjećajući i na osnivača Marića, koji je 20 godina pozivao slikare na ovu manifestaciju, koju je napustio pred samo 21. otvaranje, a u čiji je naziv nakon toga dodato i njegovo ime. Dom kulture u Vojki, rekoh, dočekao je blizu 600 umetnika za sve te godine, a za sada u legatu kolonije ima preko 200 umetničkih dela, da kažemo tako, slika i nešto skulptura. Još od prve kolonije na krušci ispred Doma kulture stoji reljef koji je tada urađen i sa mnogo simbolike govori o ovoj manifestaciji. Za ovaj jubilarni saziv pozvano je simbolično 25 umetnika koji su učestvovali i prethodnih godina, rekao je Milan Đurić, član organizacionog odbora i jedan od slikara. Ovo je specifična godina i ove godine smo pozvali sve slikare koji su nekad učestvovali, osim jednog samog gosta. Slikari su uglavnom iz naše okoline i ovi koji su ranije nešto učestvovali, oni su malo dalje. Recimo, imamo slikare iz Ivanjice, Šapca, Novog Sada, Beograda, Mitrovice, Stare Pazove, Golubinaca, Vojke, Martinaca. Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka i organizacionog odbora, istakao je da je ovu manifestaciju finansijski podržala opština Stara Pazova kao i brojni sponzori. Radi slikovitosti navešću podatak da za 25 umetnika koliko učestvuje ove godine, samo za platna, boje, to jest potreban materijal, potrebno je izdvojiti 75 do 80 hiljada dinara, kako imamo učesnike iz udaljenih mesta, potrebno je obezbediti smeštaj, hranu i tako dalje. Otvaranje kolonije je najavljeno za 20 časova u petak u Domu kulture, kada će celovečernji program Srem u pesmi, igri i običaju izvesti staropazovački KUD Branko Radičević. U subotu će biti promocija monografije o likovnoj koloniji autorke Tanje Urošević, a za učesnike koji će stvarati svoja dela do utorka, kao i za posetioce, za nedjelju je najavljeno pesničko veče. Kolonija se zatvara u utorak, a svi programi počinju u 20 časova.